Pa slušajte, danas su policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, samim tim i ove policijske uprave su proveli akciju kodnog naziva K pod nadzorom okružnog tužilaštva. Tom prilikom lišena su slobode tri lica, zbog postojanja sam sumnje da su izvršili krivično djelo iz oblasti zloupotreba opojnih droga. Navedena lica će biti redovnom procedurom podnešen izvještaj okružnom javnom tužilaštvu. Akcija je sprovođena za par mjeseci i rezultat je operativnog rada policijskih službenika Ministarstva unutrašnjih poslova. I mogu samo da napomenem da ćemo i u narednom periodu sprovoditi slične akcije, a sve u cilju suzbijanja pojava zloupotrebe opojnih droga.